svima. Hvala na kad ste se odazvali na današnju presicu platforme Budimo grad. Moramo naprijed ispričati Dubravku koja se nije mogla odazvati zbog zdravstvenih razloga, teško se kreće. Danas budemo spomenuli, odnosno referirali se na tri teme, to su Varkom, to je Vartex i to je upravo završeni javni, odnosno javna rasprava o zbrinjavanju bala. Što se tiče Varkoma, mi smo već u više navrata govorili i isticali nepravilnosti do kojih je došlo prilikom zapošljavanja i imenovanja gospodina Istera na poziciju direktora tog društva. Ono što je za sad jedino zakonito i ispravno napravljeno u cijelom tom postupku, da on dođe na poziciju direktora Varkoma, koju toliko očito silno je želio, je bilo njegovo imenovanje u nadzorni odbor. On je kao predsjednik nadzornog odbora nakon toga u želji da dođe na poziciju direktora kao predsjednik nadzornog odbora potpisao sporazum o raskidu ugovora o radu sa gospodinom Željkom Bunićem. To je nezakoniti akt, s obzirom da predsjednik nadzornog odbora nije i nema nikakve funkcije per se. Dakle, on je samo primus inter, prvi među jednakima, i takvu odluku mogu donijeti jedino nadzorni odbor. Članovi nadzornog odbora, pravnici, gospodin Žigar, upozorili su gospodina Istera da je to nezakonita radnja, međutim on je jednostavno rekao da se on s tim ne slaže i to je tako završilo. Drugi nezakoniti korak je što je on kao predsjednik nadzornog odbora s gospodinom Bunićem ugovorio isplatu otpremnine koja je isplaćena Željku Buniću u iznosu od gotovo 270.000 kuna, za što također ne postoji odluka nadzornog odbora. Treća nezakonitost je samo njegovo imenovanje, o čemu smo također već govorili, jer prema Zakonu o vodnim uslugama imenovanje direktora društva koje se bavi pružanjem vodnih usluga nije u nadležnosti nadzornog odbora, već je u nadležnosti skupštine društva. Odluka, valjana odluka skupštine društva ne postoji. Nakon toga imamo ugovor o radu s gospodinom Isterom, gdje je gradonačelnik nemušto pokušavao izbjeći odgovor, odnosno obrazložiti da gospodin Ister nije u radnom odnosu. On je u radnom odnosu, u njegovom ugovoru o radu to jasno piše da je on u radnom odnosu u društvu. Takav radni odnos je nezakonito i nevaljano zasnovan bez provođenja javnog natječaja, također u suprotnosti sa Zakonom o vodnim uslugama. Konačno, nezakonito gospodinu Isteru u njegovom ugovoru o radu, odnosno menadžerskom ugovoru, ugovorena je otpremnina za slučajeve koji nisu redovni otkaz poslovno uvjetovani i redovni otkaz osobno uvjetovani. Za sve ostale slučajeve članovima uprave društava koje pružaju vodne usluge nije moguće ugovoriti otpremninu, a gospodinu Isteru je takva otpremnina ugovorena. Dakle, imamo pet grubih kršenja zakonskih propisa u samom postupku njegovog dolaska na čelo Varkom, pa se ovim putem pitamo kako je moguće da čovjek koji je toliko prekršio zakonske odredbe da dođe na čelo društva i dalje može zastupati to društvo, i zbog čega nitko od dioničara društva, odnosno friško je preoblikovano društvo u DOO, znači nitko od članova tog društva nije pokrenuo nikakvo pitanje tog imenovanja, a ovim putem apeliramo i na članove nadzornog odbora da postave to pitanje na sjednicama nadzornog odbora. Neki dan je gospodin Ister rekao da se nada da neće doći do penalizacije Varkoma povodom ovih zadnjih uhićenja gospodina Bunića i gospodina Gotića. Ono što mu možemo poručiti je da je nada jedna kategorija kojim bi se trebali baviti osobe koje se bave duhovnošću. On kao direktor društva bi trebao poduzeti konkretne korake, zaboraviti na godišnji, savjetovati se s pravnicima, savjetovati se s drugim stručnjacima da utvrde gdje se nalazi imovina osoba koje su sumnjičene za počinjenje kaznenih djela, da poduzmu korake, da osiguraju da se iz te imovine jednog dana može namiriti šteta koja nastane za Varkom ako dođe do penalizacije. I to je ono za što apeliramo na gospodina Istra da podhitno poduzme i da javnost upozna s koracima koje poduzme. Druga tema koja se pojavila zadnjih dana u varaždinskoj javnosti je informacija da je najveći dioničar i donedavni predsjednik nadzornog odbora Varteksa, gospodin Bakić,
prodao svoja potraživanja koja ima prema društvu. To je jedna situacija gdje kad imate najvećeg dioničara i osobu koja je kod bi donedavni član na predsjednik nadzornog odbora sasvim odlično upoznata s poslovnom situacijom društva i kada ona prodaje svoja potraživanja, u poslovnoj praksi to može značiti samo jedno, a to je da zna da se neće naplatiti od društva. Grad Varaždin, odnosno gradsko vijeće, je na na 4. i 5. sjednici gradskog vijeća u listopadu 2021. godine donijelo odluku kojom je odobrilo sklapanje upravnog sporazuma za obročnu otplatu dugova Varteksa prema gradu Varaždinu u iznosu od nekih 5,5 miliona kuna u 24 rate. Od te 24 rate 10 rata je dospjelo, samo 3 su plaćene. Posljednja rata je plaćena u 3. mjesecu. Kako je evidentno da grad Varaždin ima milijonska potraživanja prema Varteksu, kako je evidentno da Varteks nema otkud to platiti. Ovim putem pozivamo gradonačelnika Bosilja da raskine upravni sporazum, odnosno upravni ugovor s Varteksom, čime će dospjeti na naplatu sva potraživanja koja grad Varaždin ima prema Varteksu, i tražimo od njega da aktivira sredstva osiguranja koja gradu Varaždinu prema tom ugovoru stoje na raspolaganju, a nadamo se da ih je grad Varaždin stvarno dobio i da naplati te dugove, jer mislim da nam je svima nažalost više manje jasno kud priča s Varteksom ide. Eto, hvala, sad će ostatak Dražen. Pozdrav još jedan put svima. Jučer je završilo prethodno savjetovanje u postupku za zbrinjavanje bala iz Brezja. Mi podržavamo, platforma Budimo grad podržava bilo koji napor gradske uprave da riješi problem bala i htjeli bi upozoriti na par stvari koje nam se čine da nisu dobro riješene u ovoj nabavi. Prije svega smatramo da je bila potrebno izvršiti kategorizaciju i analizu bala koja nije izvršena od 2019. Ta kategorizacija i analiza je prestala važiti prošle godine. U postupku se mijenjao ključni broj otpada sa 19.12.12 na 20.01.03, za što gradska uprava nema ni jedan valjani dokument koji bi mogla to potkrijepiti. Stoga smatramo da bi prije izabiranja izvršitelja ovoga zbrinjavanja trebalo izvršiti analizu i ponovnu kategorizaciju, jer postoji mogućnost da se osim dva postupka koje su navedeni u dokumentaciji o nabavi, to su postupci R1 i R3, možda ipak može izvršiti postupak D1 ili odlaganje otpada. Između ostalog, u dokumentaciji o nabavi, po našem mišljenju, je protežiran jedan izvršitelj. U financijskim uvjetima piše da izvršitelj mora imati preko 200 miliona kuna prihoda u zadnje 3 godine i da se tim postupcima mora baviti zadnjih 5 godina. Na taj način su iz mogućeg natječaja izbačena 3 MBO uređaja koje postoje na teritoriju Republike Hrvatske. To su Kaštijun, Marišćina i Bikarac iz Šibenika. Ostaje samo jedan, to je naš uređaj. Kad to pogledate, postoji mogućnost da će se neko kasnije žaliti i da će taj postupak koji je ovaj postupak s pročistačima pasti u vodu, pa ćemo ponovo imati probleme, ovaj put u vrijednosti od 200 miliona kuna. To je ono što imam reći za male, to je to. To je to, ako ima još kakvih pitanja, pitajte. Ako nema, sve vas jako lijepo pozdravljamo i nadam se da se ne bi trebali više vidjeti dok je ovako vrijeme, ne? Hvala, dečki, pozdrav.